Na 16. sjednici Skupštine opštine Prijepolje pred odbornicima se našlo 19 tačaka dnevnog reda. Odbornici su razmatrali odluci da se građevinsko zemljište i vatrogasna stanica u Brodarevu da u državno vlasništvo bez naknade. Predsjednik opštine Prijepolje Vladimir Babić ističe da bi ta odluka obezbedila bolji kvalitet života građana u tom delu Brodareva. Znači, pre će se sprečavati požari, pre će se pomagati ljudima koji se nađu u nevolji u saobraćajnim nesrećama i sl. Naravno, da nije nam ni palo na pamet da od države Srbije tražimo nadoknadu za davanje vatrogasnog doma na korišćenje iz razloga što želimo da gore postoje nova radna mesta, kvalitetni život naših sugrađana, želimo da gore taj velelepni dom koji se gradi još od 2012. godine konačno počne sa radom, on izgrađen još 2016. Ovdje smo čuli da je on stizao gotovo do izdavanja upotrebne dozvole, šta se dešava, nije više nije ni bitno, ali želimo što pre da on bude u funkciji na dobrobit svih građana i da se ponosimo njime, jer je lepši i savremeniji nego ovaj u opštini Prijepolje. Druga tačka dnevnog reda odnosila se na predlog odluke o pokretanju kupovine zgrade nekadašnjeg vojnog odseka od Ministarstva odbrane za potrebe Centra za socijalni rad Prijepolje, za koju je Esad Hodžić, odbornik SDP-a, istakao da je razvojnog karaktera. Ta zgrada je trebala davno pribavi, to jest da se kupi, otkupili kako god od Ministarstva odbrane. Danas smo raspravljali o toj odluci o pokretanju postupka, što smatram da je jako dobro, jer posjetiću građane da je taj master plan još 2010. godine koje je donijelo Ministarstvo odbrane negde napravio popis objekata koji nisu više u funkciji Ministarstva odbrane, to jest vojske, i da je opština Prijepolje tada, negde 2014. 2015. godine pokrenula taj postupak. Nažalost, opet kažem, 2016. do 2020. nije se radilo. Sada smo krenuli to i smatram da Centar socijalni rad će dobiti adekvatne uslove za rad, što je i negde namera ove odluke. Odbornička grupa SDA Sandžak smatra da je način na koji se zemljište pribavlja za potrebe Centra za socijalni rad sporan. Mislim da je to i pokazatelj kako i država sa svoje strane odnosi se prema lokalnim samoupravama i pokazuje jednu potrebu decentralizacije u sistemu vlasti, jer ako ćete vi plaćati državi Prijepolje kao izrazito nerazvijena opština, ako će plaćati za objekat u kome će smestiti Centar za socijalni rad, a sa druge strane pokloniti nešto što je novoizgrađen objekat u Brodarevu za potrebe vatrogasnog doma, nije to dobar pokazatelj. Mislimo da država treba sa svoje strane da pomogne lokalnim samoupravama ako treba da ona ustupi taj objekat bez naknade. Kasnije smo u toku rasprave čuli da će to možda da bude, pa hoće, pa neće, ali odluka koju će danas Skupština usvojiti ili ne usvojiti je jasna. Tamo stoji iznos, stoji predmet odluke i ja ne vidim dalje mogućnosti. Dakle, mi bi morali ponovo da idemo na Skupštinu da donosimo druge odluke, time produžavamo sami rok za donošenje, a pričamo o hitnosti određenih poslova. Tačka o kojoj se također vodila rasprava je predlog odluke o pokretanju postupka pribavljanja izgrađenog ili neizgrađenog građevinskog zemljišta za potrebe radionice javnog komunalnog preduzeća LIM, oko koje su se svi složili da je neophodna.